U Boru je u toku realizacija projekta Ekosistem za inovacije i pametnu ekonomiju koji se sprovodi u saradnji sa Evropskom unijom. Cilj projekta je jačanje lokalne ekonomije i privatnog preduzetništva i pomoć onima koji žele da započnu svoj posao. Vakcinacija protiv sezonskog gripa je u toku. U Boru još uvek nije izolovan virus gripa, ali lekari apeluju na građane, posebno na ugrožene kategorije stanovništva, da se zaštite. Narodna biblioteka u Boru prvi put realizuje trodnevni program Okno pogled u regionalnu književnost. Osim predstavljanja nagrađivanih dela književnice iz Bosne, Hrvatske, Makedonije, Slovenije i Srbije, održavaju se i radionice kreativnog pisanja na kojima zainteresovani mogu u razgovoru sa književnicama da čuju iskustva i mišljenje o procesu stvaranja dela. U nedelju sunčano sa maksimalnom dnevnom temperaturom od 15 do 19 stepeni. U Boru je u toku realizacija projekta Ekosistem za inovacije i pametnu ekonomiju koja se sprovodi u saradnji sa Evropskom unijom. Cilj projekta je jačanje lokalne ekonomije, privatnog preduzetništva i pomoć onima koji žele da započnu svoj posao. Do aprila 2025. godine očekuje se otvaranje startup centra u Boru u ulici Zeleni bulevar u prostorijama koje se preuređuju, a još dva manje centra biće formirana u Zlotu i Gornjenu. Biće unapređeni kapaciteti u digitalnom pogledu za 20 privatnih preduzetnika, takođe inovativni kapaciteti za 20 privatnih preduzetnika. Biće oformljena digitalna platforma gde će se moći naći sve one informacije potrebne za početak poslovanja i razvijanje poslovanja trenutnog za sve one zainteresovane preputem interneta, ali takođe bit će oformljen i Living Lab, odnosno radno telo koje će usmeravati rad startup centra u budućnosti. Ono što je prateća aktivnost ovih projekta su edukacije, mentoring, predavanja itd. Startup centar u Boru podrazumeva rekonstrukciju, znači, prostora koji se nalazi u bivšem Vračaru, odnosno centru Istoku. To je 150 kvadrata prostora koji će biti u potpunosti opremljen za i kadrovski i tehnički za pomoć malim preduzetnicima, početnicima u biznisu, znači služit će i kao prostor za poslovanje, ali i prostor gdje ćete moći da nađete informacije potrebne za početak ili razvijanje svojih poslovnih ideja. Mišljenja smo da Zlot i Gornjene imaju najveći potencijal za razvoj seoskog turizma, za razvoj malih poljoprivrednih gazdinstava, za proizvodnju poljoprivrednih proizvoda i plasiranje na tržište, tako da će ove startup tačke u suštini služiti, znači, malim poljoprivrednicima i gazdinstvima za početak svog poslovanja. I kada se očekuje realizacija projekta? Startup centar će se otvoriti, naš plan je u aprilu mesecu 2025. godine, nakon rekonstrukcije koja će početi u decembru 2024. Dok će startup tačke takođe biti tu negde, znači mart, april, i početi sa radom. Ukupna vrednost projekta je 320.000 evra, a finansirani sa sredstvima Europske unije preko programa EU Pro Plus. Vakcinacija protiv sezonskog gripa u Boru je u toku, gužvi nema. Imunizacija se obavlja u službi epidemiologije Doma zdravlja radnim danima od 9 do 13.30, a po potrebi i duže. Ovoj službi je u prvom ciklusu isporučeno 1900 doza, a do sada je iskorišćeno više od 700. Torlakove vakcine protiv gripa za sada nema na zalihama, a dostupno je cepivo holandskog proizvođača, koje prema rečima epidemiologa mogu da prime i bebe od 6 meseci. Mi smo imali dve vrste vakcina, imali smo Torvax Flu i imamo Influvac Tetra, to je holandska vakcina. Našu Torlakovu nemamo više, tu smo imali nekih 200 doza. Naravno, svi koji su dolazili, pogotovo ovi stariji, oni su izrazili želju da to bude Torlakova vakcina, ali i ova druga je uvežena, je jako dobra, specifična je, suptilna, jako malo neželjenih reakcija, praktično nismo imali ni jednu, imamo jako dobro iskustvo sa njom, dajemo ju unazad već 3-4 godine, a ono što je dobro jeste toliko
suptilna da se daje deci od 6 meseci starosti. Što se tiče naših meštana u selima, mi smo vakcinu dali i non-stop ćemo davati lekarima koji odlaze tamo na teren. Po njihovom rasporedu naši meštani su već obavešteni, tako da mogu da se vakcinišu svakog dana kad im dolazi doktor u vreme koji oni jako dobro znaju. Tako će trajati sve dok traje vakcinacija tamo negde do februara meseca, znači, ali naš savjet je da se što pre zaštite jer je potrebno vreme da se stvori dovoljna količina antitela kako bi se spremni susreli sa virusom. U Boru još uvijek nije izolovan virus gripa, ali lekari apeluju na građane, posebno na ugrožene kategorije stanovništva, da se zaštite. U Srbiji inače registrovan virus gripa tipa A. Narodna biblioteka Bor tokom vikenda prvi put realizuje trodnevni program Okno, pogled u regionalnu književnost, na kome učestvuje 6 književnica iz okruženja. Na otvaranju je borska književna publika imala priliku da čuje više o delima autorki, kratkim pričama, romanima i pesmama koji su višestruko nagrađivani i prevedeni na različite svetske jezike. Ove godine biblioteka prvi put realizuje jedan malo veći književni program festivalskog tipa koji se zove Okno ili OK No, u zavisnosti od toga kako publika pročita naslov, odnosno kako pročita vizuale koje su priložili Miljana Tešević i Mihajlo Dragaš. Program obuhvata gostovanje 6 autorki iz Srbije i zemalja u okruženju. Imamo gošće koje dolaze iz Bosne i Hercegovine, različitih delova Bosne i Hercegovine, gošću koja dolazi istovremeno iz Makedonije i Slovenije, gošću koja dolazi iz Hrvatske. Publika je na našim najavama mogla da vidi tačno kojim je autorkama reč, ali sve su one izuzetno istaknute, izuzetno nagrađivane, prevođene na sve veće evropske jezike, pa čak i one, da kažemo, manje, kao što je recimo holandski ili švedski. I one pišu i poeziju i prozu, žanrovski se razlikuju i stilski, ali su sve podjednako uticajne i ove godine smo rešili da i mi našoj publici ponudimo jedan takav program. On obuhvata razgovore sa ovim autorkama koji se odvijaju večernjim časovima, sinoć smo otvorili festival razgovorom od 8 sati uveče, a u subotu i nedelju su razgovori u 7 uveče. Takođe obuhvata radionice koje naše gošće vode u prepodnevnim terminima od 12 sati i javna čitanja koja se odvijaju takođe u biblioteci od 5 sati popodne u subotu i nedelju. U programu Okno predstavljene su književnice Lidija Dimkovska iz Makedonije, koja živi i radi u Ljubljani u Sloveniji, Magdalena Blažević iz Mostara, Tanja Stupar Trifunović iz Zadra, Lejla Kalamus iz Sarajeva, Olja Savičević i Vančević iz Splita i Mirjana Čanak iz Subotice. Cilj je da se osim predstavljanja stvaralaštva ovih književnica borskoj publici priliži proces nastajanja književnog dela i da se oni podstaknu da se i sami oprobaju u pisanju. U Srbiji u nedelju jutro vedro i hladno, ponegde i uz slab prizemni mraz u dolinama i kotlinama na jugu i zapadu Srbije i sa maglom. Tokom dana sunčano i umereno toplo. Duvaće slab do umeren jugoistočni veter, u košavskom području pojačan, na jugu Banata i u Podunavlju jak. Jutarnja temperatura od 1 do 7, maksimalna dnevna od 15 do 19 stepeni Celzijusa. U Boru u nedelju sunčano, duvaće umeren jugozapadni veter, minimalna temperatura 1, maksimalna dnevna 13 stepeni Celzijusa. I narednih dana sunčano i toplije. Thank you.
Boru je u toku realizacija projekta Ekosistem za inovacije i pametnu ekonomiju koji se sprovodi u saradnji sa Evropskom unijom. Cilj projekta je jačanje lokalne ekonomije i privatnog preduzetništva i pomoć onima koji žele da započnu svoj posao. Vakcinacija protiv sezonskog gripa je u toku. U Boru još uvek nije izolovan virus gripa, ali lekari apeluju na građane, posebno na ugrožene kategorije stanovništva, da se zaštite. Narodna biblioteka u Boru prvi put realizuje trodnevni program Okno pogled u regionalnu književnost. Osim predstavljanja nagrađivanih dela književnica iz Bosne, Hrvatske, Makedonije, Slovenije i Srbije, održavaju se i radionice kreativnog pisanja na kojima zainteresovani mogu u razgovoru sa književnicama da čuju iskustva i mišljenje o procesu stvaranja dela. U nedelju sunčano sa maksimalnom dnevnom temperaturom od 15 do 19 stepeni.